Ya Kerim, ya Allah, samo tebe molim ja. Zači moja duša žudi u džennetu tvom ima. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, thumma ima ba'd. Mi smo svjedoci da vrijeme, naročito u našem vaktu, jako brzo prolazi i da mjesec dana prođe da čovjek ne osjeti, a tako i godina. Kao da smo juče spominjali prošli dan Arefata, a evo i ove godine je na samom pragu dan Arefata. Pa je razuman čovjek onaj koji iskoristi svoje vrijeme u pokornosti uzvišenom Allahu azza wa dželle, naročito u tim odabranim vremenima kada može zaslužiti za mala djela velike nagrade. Dan Arefata je veličanstveni dan kojim je uzvišeni Allah azza wa dželle odlikovao ovaj ummet i učinio je tom danu brojne odlike. Budući da je u petak dan Arefata, mi ćemo spomenuti nešto kratko vezano za odlike ovog veličanstvenog dana. Prvo, dan Arefata, on pripada svetim mjesecima, za koje uzvišeni Allah kaže inne iddete šuhuri inda Allahi broj mjeseci kod Allaha je isnašar, 12 mjeseci. Jevme halaka samavati ul ard, minha arbatun hurum, od toga su 4 mjeseca sveta. To su Zulqijade, Zulhidže, Muharrem, 3 uzastopna i Ređep, koji je između Džumade i Šabana. Pa je od odlika dana Arefata to što pripada posebno odabranim mjesecima. Od odlika dana Arefata jeste i to što pripada mjesecima hađa. El hađu ešhurum ma'lumat. A hađi je tačno u određenim vremenima, odnosno određenim mjesecima. Misli se na mjesece Ševal i Zulqijada i Zulhidža. To su mjeseci hađa. Pa je dan Arefata iz te strane posebno odlikovan. Isto tako, od odlika dana Arefata jeste što pripada poznatim danima za koje uzvišeni Allah kaže وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي اَيَّامٍ مَعْلُمَاتٍ, i da Allaha spominju u poznatim danima. To je 10 dana Zulhidžeta, kako kaže Ibn Abbas i drugi. I od odlika dana Arefata jeste to što pripada zakletvi dana na koje se uzvišeni Allah zakleo, ili noći, ol fejr, ol lejali na ašr. Tako mi zore i tako mi 10 noći, misli se na noći Zulhidžeta, prvi 10 noći, kao kaže Ibn Abbas, i to je mišljenje preferirao Ibn Kesir u svome tefsiru.
I od odlika dana Arefata jeste to što je dan Arefata pripada danima koji su najbolji dani. Kako došlo u hadisu Ibn Abbas, da je poslanik za osam rekao, nema dana da je dobro učinjeno djelo Allahu draže u njima od prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Kažu Allahu poslaniče, zar ni džihad na Allahovom putu? Kaže, ni džihad osim ko iziđe sa svojim imetkom i sobom, pa se ne vrati ni on ni njegov imetak. Uloži znači sve na Allahovom putu. Jedina ta vrsta džihada je bolja od dobrih dijela u ovih 10 dana u kojima se nalazimo, a jedan od njih je dan Arefata. I od odlika dana Arefata jeste to što je uzvišeni Allah azzawajal upotpunio na Arefatu ljudima njihovu vjeru. Bilježi ima Muslim u svome sahihu da je jedan jevrej došao kod Omara radijallahu anhu i rekao mu, kaže, vladaru pravovjerni. Ima jedan ajet koji učite u vašoj knjizi, da je nama skupini jevreja objavljen, mi smo taj dan uzeli kao blagdan. Pa je Omer upitao, a koji je to ajet? Kaže, ajet u kome Allah kaže, el jevme ekmeltu lekum dinekum, wa etmemtu alejkum ni'meti, wa raditu lekum l'islame din. Danas sam vašu vjeru upotpunio i svoju blagodat prema vama usavršio i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Kaže Omar, radijallahu anhu, kaže, ja znam kad je taj ajet objavljen i gdje je objavljen. Kaže, objavljen je petkom dok je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, bio na Arefatu. A ove godine se, bit će petak, je li tako? Arefa će biti petkom. Kaže, objavljen je petkom, a poslanik je, sallallahu alejhi ve sellem, boravio tada, bio je na Arefatu. Pa i to odlika na dan Arefata da je uzvišeni Allah šta? Ajet objavljen u kome je upod, nakon toga više nije bilo propisa, nije bilo nečega što bi bilo. Bilo je ajeta, došlo je nakon toga nešto od ajeta, međutim, vjera kao vjera svojim propisima je upotpunjena. Na dan Arefata, Eliome, danas. I od odlika dana Arefata jeste to što se na dan Arefata posti. I da post dana Arefata iskupljuje prošlu i narednu godinu. Iskupljuje prošlu i narednu godinu. Za razliku od dana Ašure koji iskupljuje samo prošlu godinu. Jer je post Ašure Musaov dan, a dan Arefata je Muhammedov, sallallahu sallam. Pa iskupljuje dvije godine. I zato je Ajša voljela posebno da posti dan Arefata. Iz toga čovjek ovi 10 dana, ko nije u mogućnosti da čini nešto dobrih dijela, a post je jedan od njih, da posti dan Arefata obavezno. Da dan Arefata ne propušta. Jer je nagrada velika, iako nije čovjek time obavezan. Ali je sebi uskratio veliku nagradu. Ako može, a ne posti. I od odlika dana Arefata jeste to što je dan Arefata okarakteriziran kao blagdan, kao bajram, bajram, blagdan, kako došlo u hadisu kod imama Ebu Davuda, da je poslanik sa osam rekao u vjerodostojnom predanju, kaže jeumu Arafe o jeumu Nahr o ejamu Mina idu na ahlel islam. Kaže dan Arefata i Kurban Bajram i tri dana Mine, dani Mine misle se na tri dane Tešrika, kaže to su naši blagdani na sljedbenika islama. To su blagdani na sljedbenika islama. Nazvani su idom ovi dani. Oni su blizu
i džuma je nazvana idom. Sedam dana je u šarijetu nazvano idom. Džuma, Ramazanski bajram, Kurban bajram, dan Arefata i tri dana tešrika. Koliko je to? Sedam. Sedam dana u šarijetu je nazvano idom, blagdanom. E sada, znači, id značenje to bajram ima uži i širi smisao. Ako ciljamo da se obavlja bajram namaz u tom danu, to vrijedi samo za prvi dan. Jeli, u ramazanskom bajramu prvi dan i u kurban bajramu, jel tako, prvi dan. I ti su dva dana su zabranjena za post. Haram. A dane tešrika je mekruh post, nije haram. Pa se ne smije bajram pomjerati za drugi dan. Za prvi dan ševala ili drugi dan ševala ili prvi dan Zulhidžet, 10, 11. Zulhidžet ili 12. Ne, bajram se klanja prvog i 10. Jel tako? Prvog ševala i 10. Zulhidžet. Pa je nazvan ovdje šta? Dan Arefata, da je blagdan, da je id. I od odlika Arefata jeste to što je poslanik, sam sam rekao u hadisu, kaže hajru dua, dua u jeume Arafa. Najbolja doba je doba na dan Arefata. I zato je posvećuje se dovi najviše na dan Arefata, ljudi na Arefatu najviše posvećuju vrijeme, jel tako, dovi. Hadžije, to vrijeme kada spoje namaze, dove. I od odlika dana Arefata jeste to što je rekao poslanik, zelo samo hadisu Ajše kod muslima, kaže nema nijednog dana u kome Allah više robova oslobodi od vatre od dana Arefata. Oprost njegov. Najviše ljudi zaslužuje. I od odlika je to što uzvišeni Allah se ponosi sa ljudima koji stoje na Arefatu. Pred stanovnicima nebesa. Kaže, ma rade hauna. Kaže, šta žele ovi? Dža uni šu'than gubra min kulli feđin amik. Kaže, došli su mi uprašeni, raščupani, iz dalekih mjesta. Kaže, uzimam se za svjedoke da sam im uprostio. Taman, kaže, njihovih grijeha bilo koliko i kapi kiše. Tako je došlo u različitim hadisima. I od velikih odlika dana Arefata ješte što je nazvan dan Arefata hađom. El hađu Arafa, kako došlo kod Buhari i kod muslima. Hađi Arefat. Kao da je to jedini rukn. Mi imamo pored boravka na Arefatu, imamo nijet, imamo tavaf, imamo saj. To su ruknovi, četiri osnovna rukna hađa. Imamo vađibe, imamo pohvalne radnje. Pa dan Arefata, ovaj boravak na Arefatu, nije posebno veći rukn od, recimo, hađskog tavafa. Hađski tavaf je isto tako osnovni rukn. Nijet ispred toga svega. Ako nema nijeta, ne vredi ništa. Međutim, kada je rečeno el hađu Arafe, to želi se time ukazati na vrijednost i mjesto koje ima boravak na tom mjestu, tom danu.
El Hadžu Arafe. I zato su govorili, Anas ibn Malik kaže da su govorili, da je Selef govorio da je Arefat vrijedi za 10.000 dana. To su riječi Anas ibn Malika, jel tako? Vidiš, imam Al-Bejheki od njega. Iz toga je razilaženje veliko među učenjacima šta je bolje. Je li bolji dan Arefata ili Kurban Bajram? Koji je dan bolji? Razilaze se na osnovu argumenata. Kod Šafija ne bi li dan Arefata. Kada bi rekao ženi čovjek svojoj razvedena si kada bude najbolji dan u godini, kaže kada bude dan Arefata razvedena je. Smatruje ga šta najboljim danom. Šehol Islam ibn Tejmije upitan. Šta je najbolje? Je li bolji? Šta je najbolje od ova četiri dana? Petak, dan Arefata, Kurban Bajram ili Ramazanski Bajram? Šta je najbolje? Kaže, nema razilaženja među učenjacima je da je najbolji dan u sedmici petak. A kaže, najbolji dan u godini je Kurban Bajram. A neki kažu Arefat, ali kaže ispravnije prvo. Šta je ispravnije? Kurban Bajram. Da je to bolje. I tako je. Pravo je šehhul islam. Zbog hadisa, ne zbog tato što je to rekao šehhul islam ibn Tejmije, nego zbog hadisa koga bilježi Abdullah, koga bilježi imam ibn Hibban od Abdullah ibn Kurta radijallahu anhu sa vjerodostojnim lancem, da je poslanik, sal sam rekao, hajru el ejami inda Allah jeomu nahr u jeomu l'kar. Najbolji dani kod Allaha su Kurban Bajram i jeomu l'kar. To je dan kada ljudi dolaze na Minu. Nakon toga se vraćaju i smiruju se na Mini. Smiruju se na Mini i borave to vrijeme na Min. Jomul Kar. Pa je hadis došao najbolji dan. Pa ispravnije da je bolji, ali je razilaženje među ulemom. Koji je od dva dana bolji? Razilaženje. Pa kod imama Šafije i učenjaka iz prvih generacija nekih i kod to se Ebu Hanifi pripisuje da je bolji dan Arefata. A s druge strane imamo i ashaba i tabiina i mama Taberija da je bolji dan Kurban Bajram. I to je došlo od Ebu Bekra kod Buharije. Da je nazvan to je došlo u stvari, nije došla ovdje odlika šta je bolje, nego došlo je šta znači El Hadžul Ekbar. وَاَذَانُ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِلَى النَّاسِ يَوْمَ الْحَجِّ الْأَكْبَرِ. Šta je to dan najvećeg hađa? Šta je to? Je li to Arefat ili je to Kurban Bajram? Tu je razilaženje. Kod Ebu Hanife i kod Šafije i kod skupine Selefa, to je Arefat. A kod imama Taberija i kod nekih ashaba i tabijina, i Ebu Bekri je to rekao, kako došlo u rivajte kod Buhari od Ebu Horeire, da ga je zadužio Ebu Bekr da obznani ljudima. Da je to šta dan? Kurban Bajrama. Razilaženje. To samo razilaženje ukazuje na veličinu ovoga dana. Kaže Muhammed ibn al-Fudail. Išao sam kaže sa Fudailom ibn Jadom. Kretali smo kaže sa Arefata, kaže pa smo vidjeli ogromnu masu ljudi ispred nas. Kaže, pa sam mu rekao, ili me je, kaže, Fudajlu pitao, kaže, šta misliš, kaže, kako će Allah postupiti prema ovim ljudima? Kaže, pa sam rekao, arđu, nadam se, kaže, nadam se, hajru, dobro. Kaže, pa me pogledaju, kaže, nadaš se, kao da me osuđuje te moje riječi. Kaže, da su, kaže, ovi ljudi ošli kod najgoreg Allahovog stvora na zemlji. Ovi koliko ih ima. I
bili posrednici, tražili nešto od njega, molili ga, ta skupina ljudi, kaže, oni bi mu udovoljio. Kako onda, kaže, kada je u pitanju od milostivih najmilostivih? Kaže, već im je Allah oprostio. Naravno, neko garantira za svaku jedinku da je uzvišen Allah oprostio, ali da uzvišen Allah oprašta svojim robovima na takvom mjestu, to je definitivno, to je njegova milost. Sufjan es-Seuri je vidio jedne prilike na hađu neke ljude koji su, zna da su grešnici, prestupnici veliki. Kaže, pa sam, kaže, onako sam sa sobom razmišljao, monolog vodio, kaže, a hoće li, kaže, uzvišeni Allah oprostiti ovim ljudima? Kaže, pa sam zaspao i usnio, kaže, u snu, da mi neko kaže, ili da mi se kaže, o, kaže, Ebu Abdillah, kaže, ja sam, kaže, oprostio ljudima mnogo veće grijehe od tih. Pa za da im ne oprostim i njima. Uzvišeni Allah oprašta, jel tako, i širk i kufr ljudima, ako mu se iskreno pokaju, kako da ne oprosti, jel tako, prestupe i greške koje čine. Naravno, oni nisu sebi dozvolili da neko od njih kaže, Bekr ibn Abdillah al-Muzeni je bio, tabin poznati, bio na Refatu, kaže, gospodar moj, kaže, ja sam ubijeđen, kaže, da bi ti oprostio svim ovim ljudima, kaže, da ja nisam među njima. A on, imam. Ali eto, nije dozvolio, znači, ovaj, sebi da, kaže, oprostit ću vam Allah zato što sam ja među vama. Kaže Ibn Sirin, imam el-Fakih je zabilježio Ibn Sirina da je govorio, kaže, očekivali su dobro u ovome danu za dijete u majčinoj utrobi. Da i ono ima bereket od toga. Za sve. Kod Buhari ima hadis. Muslimani su, jeli, kaže se, svetost je među muslimanskih života, krvi, kaže, kao što je svetost ovoga dana, dana Refata, u ovom mjesecu, u Zulhidžetu, u ovoj zemlji, u Mekke. Odlik. Allah uzvišeni počastio umet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame velikim danom. Nakon toga još veći od njega, po ispravnijem mišljenju, dan Bajram. Nakon toga dani mine, dan kara, dani mine, blagdani. Pa je, kaže poslanik, dani mine su šta? Dan jela i pića. Za dane mine, kaže, za jametešrik, kaže da su to dan jela i pića. Pa čovjek obožava Allaha nekad tako što će postiti, a nekad ga obožava tako što neće postiti. Pa jedan na dane tešrika posti, a drugi jede i pije. Onaj što jede i pije ima veću nagradu. Jer taj, to nisu dani posta. Poslanik kaže, to su dani jela i pića. Pa vjera nije po ukusu, nije po emocijama, nije po obimu, po kvadratima da što više ima, nego je po dokazu. Dano, mi smo kazali tako da je dan Bajrama bolji od dana Arefata, ali tu je poznato razilaženje kod Ehlu Sunneta. S tim što na dan Bajrama, je li tako, u najviše obreda hađa se obavlja na dan Bajrama. I bacaju se kamenčići, glave se briju, i obavlja se tavaf, i obavlja se saji. Većina tih obreda biva na dan, jeli, Bajrama. Stoga dan Bajrama ima posebno, i zato je nazvan ono hađul ekbar, kada se kaže dan najvećeg hađa, da je to vezano, vjerojatno, za kurban Bajram, iako je razilaženje među učenjacima u vezi s tim.
Mi se više Allah zaželi da nas počesti boravkom na Arefatu. Primi naša dobra djela, sačuva iskušenja. Sproživi u društvu najbolje. Dobro. Sam htio sam eto kratko nešto da kažem o Arefatu prije predavanja našeg. Mi smo zadnji put govorili o čemu? Molim? Znači, zaustavili. Mi smo govorili znači nešto o medicini biljnog porijekla. Jesmo li? Danas ćemo nešto kazati o medicini životinjskog porijekla. Poslaničkoj medicini životinjskog porijekla. Ako tako možemo kazati. Prvo o čemu ćemo govoriti jeste med. Danas mi ćemo spomenuti ono što je najbitnije, protivno o tome se mogu knjiga napisati. Tom se može napisati, ali nama je bitno da se ograničimo na ono što je došlo u sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Ljudi od davnih vremena koriste med kao lijek i kao sredstvo za prehranjivanje. Uzvišeni Allah kaže i rijeke od meda procijeđenog. U enharun min aselim musata. Govoreći, jel tako, o vrijednostima dženneta i ono što je obećano ljudima koji su u džennetu, spominje rijeke od meda. I kaže uzvišeni Allah azza wa jalla, iz utroba njihova izlazi piće različitih boja koje je lijek ljudima. Jahružu min butuniha šarabun muhtelifun elvanuhu fihi šifaun linnas. Iz utroba njihova izlazi piće različitih boja koje je lijek ljudima. Ove riječi da su lijek ljudima, šta je lijek ljudima? Po većini komentatora odnose se na med, zato što je kontekst takav. Ima oni koji smatraju da je to Kur'an, da je Kur'an lijek ljudima. Međutim, ne spominje se ovdje Kur'an. Tako da to mišljenje nema svoju snagu. Spominje se, znači, ono što izlazi iz utroba, jel tako, pčela. Jer se kaže u početku ajeta, gospodar je nadahnuo pčelu. I onda kaže, iz utroba njihovih. Čiji utroba? Pčela izlazi piće. U njemu je lijek. Daleko, daleko, jako, da kaže, se odnosi ova zamjenica na šta? Na Kur'an. Fihi, u njemu. U njemu. U Kur'anu ili u medu? Tako kontekst nalaži. Tako kontekst nalaže. Da bi kazali da se odnosi na Kur'an, tu morali imati zaista dokaz ili tefsir od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, hadis ili nešto slično tome, u protivnom kontekst, jer to je izmjena spoljašnjih značenja, ali tako ajeta. Pa je spomenuo, znači, piće koje izlazi iz utroba pčela. I ovo je bez sumnje ispravno mišljenje. I ovo nije rečeno med, pazite. Izlazi iz utroba pčela i sve što izlazi iz utroba pčela i matična mliječ i pčelni vosak i pčelni otrovi, sve što izlazi, sve je to korisno. Uzvišeni Allah u tome učinio veliku korist za ljude. Isto tako poleno u prahi, propolis koje pčele zakupljuju svoje košice, iako nije obuhvaćen spoljašnjim značenjem ajeta, imaju veliku ulogu u medicini. Kaže se ovdje fihi šifaun linnas. U njemu je lijek za ljude. Neki učenjaci kažu lijek je za svaku bolest. Lijek je za svaku bolest. Ibn Mesud je govorio koriste uvijek dva lijeka. Koriste Kur'an i med.
pa su ovdje spomenuta dva bitna lijeka. Kur'an i med koji se smatra jednim od najboljim i najkoristijim, je tako, prirodnih lijekova. I ovom više ide u prilog hadis koga prenosi Ebu Ubej Biru Miharam, u kome stoji da je poslanik, ali sam rekao, koriste dvoje. Esena osenut. Esena osenut. U njima je, kaže, lijek za svaku bolest. Ovako obilježi imam Ibn Mađe, hadis je daif u osnovi. Šejh Albani ga je pojačao. A sena i sena al-Mekki, to je vrsta biljke čije cvijeće i plodovi se koriste kao lijek. I najbolja je hidžaska ova. A što se tiče senuta, to su neki učenjaci protefsirili da je to med. Pa bi u tom slučaju, kada bi hadis prihvatili i to značenje prihvatili, onda bi, jel tako, medimo i ovdje uporišteno u ovom hadisu. Druga skupina učenjaka smatra da je med lijek za bolesti koje se mogu liječiti medom. Jer ne može svaka bolest liječiti medom, kažu. To je za, lijek je za svaku bolest koja se može šta liječiti medom. A treća skupina učenjaka kažu nije se mislilo za svaku bolest, nego se mislilo za brojne bolesti. I u slično tome smo govorili kad smo govorili o čemu? O crnoj sjemenci, jasno. Slično tome. Misli se, znači, za ovaj brojne bolesti ili za mnoge bolesti ili za većinu bolesti, a ne misli se za svaku da mora, znači, biti lijek u medu. Imam el-Kurtubi kaže od dokaza da citirani hadis ima opće značenje, neodređena forma izraza šifa. Oprostite, ajet nije hadis. Fihi šifa un linas. Znači, došlo je riječ šifa bez čega? Bez određenog člana. Pa bi to u toj formi, u tom kontekstu, ne bi ukazivalo na opći smisao. Znači da je lijek šta za svaku bolest. A imamo i hadise da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio med kao lijek, a preporučuje i druge načine liječenja. U sunetu poslanika navodi se nekoliko hadisa koji ukazuju da je med koristan lijek, a Ajša kaže da je Allahov poslanik s.a.v. volio med i slatko. Da je volio med i slatko. Tako došlo kod Buhari. I došlo kod Buhari kod muslima od Džabira da je poslanik s.a.v. rekao ako u nečem od vaših lijekova ima dobra, onda je u hijjami i u pijenju meda i u kauterizaciji vatrom, jeli, koja se podudari s bolešću. A ja ne volim da se kauterizira. A od Isu ibn Abasa lijek je u trima stvarima, u hijjami, u pijenju meda i kauterizaciji vatrom. Ja sam u momentu zabranjujem kauterizaciju. To je kod Buharije. Ovim se hadisima negira da postoji lijek u nečemu mimo ovo troje. Jel se negira, se ne negira? Ne negira se. Kaže se, ako ima lijeka, znači to je nešto što je, čime se prevashodno čovjek treba šta? Liječiti. Jer ovdje nije spomenuto, recimo, crna sjemenka. A u njoj ima lijek, jel tako? Pa se ne želi ovdje kazati da čovjek se može liječiti nečim drugim. Ebu Sejdul Hudri radijallahu anhu kaže, neki čovjek je dođe poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i reče, moj brat se žali na stomak, kaže daj mu meda. Pa i drugi je došao, kaže daj mu meda, pa i treći put. Kaže, Allah je istinu kazao, stomak tvoga brata laže, daj mu meda, pa i opet pio meda, pa je izliječio se. Ovdje u verziji stoji da je rekao, povećan, proljem mu se još više povećao nakon toga. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allah je istinu kazao, a stomak tvoga brata laže. To je lijek. U medu je lijek. Ne može biti nikako, znači, da čovjeku šteti. Naravno,
pretjerana doza može, svega može štetiti. I ni pretjerano ništa nije pohvalno, kao ni nedotjerano. Pretjerani ili potjeran, pohvalan pretjerani ibadet. Pretjerivati to ibadetu. Ičtihadi to ibadetu je pohvalno. Da čovjek se trudi maksimalno, nije, ali pretjerivati mimo svojih mogućnosti, sebe opterećavati, to nije propisano din islamu. Pa čovjek iskoristi vrijeme kada je tako agilan, kada je spreman, kada osti da ima tako volje, snage. A kada je onako ni za što, onda je za jastuka, odmori. Tako. Sebe prisiljavati sebe kada nisi ovaj, vidiš, ne možeš gledati na oči, hoćeš da učiš Kur'an i otvoriš. Nisi proštao dva reda nikako, ti si već, pa opet ti sebe prisiljavaš. Lezi, odmori, pa ustani, pa uči ako se odmoriš. Imamo nekoliko hadisa koji se navode vezani za med, a koji nisu vjerodostojni. Ne odbija se miris i gutljaj meda od onoga ko vam ih ponudi. Daif. Ko poliže med tri jutra u svakom mjesecu, neće biti iskušan velikim nedaćama. Neispravno. Ne može strašiti lijek u nečemu boljem od gutljaja meda. Neispravno. Srebrenjak koji je zarađen na halal način, koji se kupi, za koji se kupi gutljaj meda i popije zajedno sa kišnicom, predstavlja lijek od svake bolesti. Neispravno. I tako i brojni drugi hadis, da vam spominjem, recitiram te hadise, daif, koji je došli vezani za med. Šejh Islam ibn Kajim kaže, volio je poslanik, znači sredem, da miješa hladnu vodu i med. I kaže, ova je mješavina jako korisna za zdravlje, a kaže, nju ne poznaje osim skupina vrhunskih lekara. Imam Ibn Ufle kaže u jednom hadisu i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pio natašte med sa hladnom vodom. Ne smeta pomiješati med sa vodom i piti. To nije problematično. Međutim, da je to činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovdje spominju Ibn Kajim, to spominje Ibn Ufle. Vjerojatno da je to Ibn Ufle prenio od Ibn Kajima smisao. Zato treba hadis. Trebao bi hadis da je poslanik pio medovinu. Da li ima hadis? Ne znam. I nisam tako nešto uspio naći da ima hadis miješanje vode i meda. Međutim, ima nešto drugo. Ima da je poslanik sa osvijem bio kod Zejnebe bint Džahš i da je pio med. Pa je nakon toga rekao, ne, kaže, već sam pio med kod Zainebe bint Džahš. Neki učenjaci iz ovog hadisa zaključuju da je ovo medovina, jer je spomenuta riječ pio sam. Pije se nešto što je šta? Tečno više, rijetko, je li tako? Ne piješ nešto što je gusto. Znači, pio sam eurokrem. A med, kažu, bilo je tu pomiješano šta? Vode. Međutim, Arapi koriste glagol šeribe, piti, za med, kao i glagol ekele. Šerib tu aselen ili ekel tu aselen, isto je kod Arapa. Jedno i drugo se koristi. Tako da sam je ovaj glagol, na osnovu njega zaključiti, medovina, ha, ona nije problematična da se koristi u redu medovina. To nije sporno i korisna je sigurno. Ali samo ovdje govorimo da li je to što činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da li on tako postupao? O tome pričamo. Vrijeme neko rekao nema medovina, ko pije medovinu, a bidači. I to ne govorimo o tome. Govorimo da li je potvrđeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem miješao med i vodu. To govorimo samo. Ima u drugom hadisu se kaže kod Tirmizije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan o najboljem napitku, pa je rekao slatki hladni napitak. Imam Ibn Kajim smatra da se ovo može protumačiti kao voda zaslađena medom, suhim datulama, grožđicama. Slatki hladni napitak.
može se tumašta, ali opet nije šta. Pored toga što hadis je, ima različitih puteva, daif su. Onako su, jel, slabi su ti putevi. Ali to, da prihvatimo hadis, opet nije šta. Nije jasan hadis. Jer hadis može biti ispravan, a nejasan, a može, može biti ispravan, nejasan, a može biti neispravan, a jasan. Nijedno ni drugo ne mogu biti dokaz stalno. Nekad se opći argument uzme kao dokaz, ali tako da možemo opći argumente odbaciti, isključiti iz dokazivanja. Ali što je hadis jasniji i ajet, to je bolje. I gdje god je hadis i ajet gdje su jasniji, utoliko je manje šta? Razilaženje među ulemom. Kad je jasno nešto, onda razilaženje za jeli, te mogućnosti drugačijeg razumijevanja su odmah umanjene. Došlo je kod Ebu Nuajma da je zabilježio od Ebu Hureyre da je rekao, Ebu Hureyre kaže, doće ljudima, kaže, vrijeme da će smrt biti draža nekome od njih od meda pomiješanog sladnom vodom u vrelom danu u kome neće umrijeti. Znači, vrijeme fitneta. Ebu Nuajm to obilježio u svojom dijelu, fitan. Spominje, ako je potvrđeno to od Ebu Hureyre, znači nije sporno. Samo eto, nama je ovdje cilj da dođemo, da li je to bilo poznato kod poslanika, i kod Selefa, šta, da su koristili medovinu. U protivnom, voda pomiješana sa medom, da se onako pije. Ne bi rekao da je iko kazao da je to štetno i da to... Dalje imamo mlijeko i mokraća deva. Enes ibn Malik radijallahu anhu kaže, neki su ljudi došli u Medinu i nisu podnosili njen vazduh i vodu pa se razboljali. Pa je Allahov poslanik sasvim zapovjedio da odu do njegovih čobana i kamila u pustinju, jeli, da piju mlijeko i mokraću deva. Da piju mlijeko, šta, i mokraću deva. Oni su otišli, pošto su ozdravili, pobili su čobane i uzeli kamile. Pa je ta vijest doprala do poslanika, pa je poslao potjeru po njima. Pa su ju uhvatili. Ovaj hadis imam Buharija, on je kod Buharija kod muslima. Imam Buharija je zabilježio ovaj hadis u poglavlju medicine na dva mjesta i naslovio je poglavlje liječenje devinim mlijekom i liječenje devinom mokraćom. Pazite, imam Buharija je fakih veliki. Mi Buhariju doživljamo kao muhadisa. Buharija je isto tako i fakih. I pogrešno je kazati za nekoga, to često možete čuti ovako, kaže, on je, to se govori često za Albanija danas se govori, kaže, on je muhadis, kaže, ne zna ništa o fiku, on je muhadis. Znači, on zna doći hadis i nešto što je najpreciznije uraditi po pitanju hadisa, a to je doći do toga da li je hadis autentičan ili nije, i nakon toga ništa ne razumije što je hadis, kao da je na japanskom napisan. On ništa ne razumije ono što je napisao od propisa, on ništa ne konta, to mora ići šta? Tamo u drugi jedan odjel, da se to tamo razumije i shvati, a to je kod tva. To je batil. To je najveći batil koji može biti. Jer često igra ulogu sami kontekst hadisa prilikom prihvatanja i odbacivanja. Igra ulogu. Nerijetko. Pa kazati, to je, za imam Ahmed kaže on ehlul hadisi, ono, ništa ne. Imam Ahmed je najveći fakiha. Ima svoj mezheb fikski. Pa imam Buharija je fakih. Ali je kod njega, jel tako, ta hadijska strana prevagnula. Međutim, kad pogledaš njegove naslove, kako on naslovio, i ovdje je naslovio dva različita naslova, a isti hadis. Zašto? Imam Buharija zaposlio muslimana do sudnjeg dana, da njegov sahih ispituju i da komentare daju na njega i da preko 130 komentara Buharija ima. A neki imaju po 37-400 mola. Straha od knjige. I nisi opet Buhari dao njegovo pravo. Imam Buharija je naslovio ovim, hoće kazati ovo. Liječenje
devinim mlijekom, pa ti spomene hadis. Pa ti na drugom mjestu naslovi poglavlje liječenje devinom mokraćom, pa ti spomene hadis. A od hadisa se spominje šta je jedno i drugo. Zašto nije naslovio poglavlje Buharija živ bio, Allah ti dao svako dobro. Što nisi se obratio nama? Da kažemo, je li tako, liječenje devinim šta? Mlijekom i mokraćom. Što će dva poglavlja? Što praviš dva poglavlja kad možeš jedno? Imam Buharija će kazati, liječenje biva devinim mlijekom i mokraćom odvojeno, ne mora biti zajedno. Jer u hadisu je poslanik rekao da idu šta? Da piju devino mlijeko i mokraću. Znači, ako piješ jedno, ne vrijedi ti. Buharija, kada je to odvojio, onda će kazati, ovo je lijek i ovo je lijek. Ne mora biti zajedno. Može, a ne mora. Fik precizan, da ne može biti precizniji nikako. Nijedan hadis kaj nisam stavio svoj sahih, da nisam se okupao i prije toga dva rekata klanjao. Allah, kupaš svaki dan, staviš po desetak hadisa, po pet hadisa. Kakva je to preciznost bila ovoga velikana? Pa je želio, znači, ukazati da postoji ta razlika. Tarik ibn Šihab kaže, neki čovjek imao čireve na koljenima, pa se liječio devinom mokraćom i misvakom koje je zajedno iskuhavao. Mokraću i misvak iskuhavao. Pa su ga ljudi odvraćali od toga, a on je bio ustran u tome. Kad je sreo Ibn Mesuda, kaže, da im molim, reci im, kaže, o čemu se radi. Kaži im, je li tako dokaz, zbog čega ja to tako činim? Pa imam Ibn Šejbe spomenuo u svojemu Sannefu nekoliko predanja od učenjaka iz prvih generacija koji nisu vidjeli smetnje u iskuhavanju ili korištenju devine mokraće u svehe liječenja. Ibn Šihabe Zuhri, poznat tabin, kaže muslimani se liječili devinom mokraćom i nisu vidjeli u tome nikakve smetnje. I liječenje devinom mokraćom je bilo poznato muslimanima u prva tri stoljeća. Islamski učenjaci nisu osuđivali takav postupak, kaže Ibn Munzir. A šejh Islam Ibn Tejmije kaže u vezi sa citiranim hadisom, koga smo spomenuli, kaže u njemu je dokaz da je dozvoljeno liječiti se devinom mokraćom, te da njihova mokraća se tretira, da se ne tretira zabranjenom i nečistom. Jer ne bi se čovjek liječio nečim sa što je nečisto, tako? A na drugom mjestu kaže da je mokraća deva nečista, ne bi im poslanik Salosaleme dozvolio da je piju. Ne poznajem razilaženje među učenjacima u vezi s dozvolom liječenja devinom mokraćom, onako kako spominje u sunnetu. Nema razilaženja. Lajka, nema razilaženja među ulemom muslimana. Nakon toga me ne zanimaju nikakva otkrića i ne zanimaju nikakve analize. Nemoguće je da uzvi da dođe hadis, ulema se složila sva na dunjalu kraj njegove ispravnosti i prihvatila ga i rad po njemu i nakon toga da dođe da neko, jel tako, može biti samo zlonamjeran koji želi, jel tako, ne želi ni sebi ni drugima dobro. Iako to ne moraš ti se liječiti, ako to tebi ne godi, ne možeš. Poslanik nešto mu nije godilo. Kad smo donijeli bodlje po guštara, baba onoga, da jede, stavili mu, on je pošao da jede, kaže jedna od prisutnika obavijesti poslanika, šta ste mu servirali? Kažu, to je bodlje pi guštara, Allahu poslaniče. Nije. Kaže, je li haram, Allaho poslaniče? Ma kaže, nije haram, ali kaže, to nije bilo u mome narodu. Nije to moj narod. Evo, ja to ne mogu. Ne volim ga. Duž. Nije ka haram. Pa je Halid ibn Walid, kaže, pa sam ga isjeckao pred njim i pojao ga. On gleda, kaže. Ti neće, ako nešto ti ne godi, ne duše, neko ne, nekom kad dobio zeca, da, onako saražnja skinuo zeca, kao molim, ima li orokrema? Molim, nosi mi zeca. Nisam nikad probao zeca, nisam nikad... A neko jede normalno zeca kao što jede i piletinu. Pa ne znači taj ukus da ti možeš nešto ne raditi, ne činiti, ali ne smiješ to negirati. Jer je to rekao poslanik, ali to je umet prihvatio. A
Abdullah ibn Mugafel radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Klanjajte u torovima sitne stoke, a nemojte klanjati u stajama deva, jer su deve stvorene od šejtana." Ovo je došlo kod imama Ibn Mađe i kod imama Ahmeda sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. A Ebu Lasel Huzai kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da se tokom putovanja na hađi jašu deve koje su im date na ime zekijata. Kazali smo, ne smatramo, trebamo jahati ove deve, pa je rekao, nema ni jedne deve, a da na njenoj grbi nije šeitan. Spomenite Allahovo ime dok je jašete, kako vam je naređeno, potom se koriste njima, Allah vam je omogućio da ih jašete. I ovo je Hasan hadis. Deve su nezgodne životinje. Jako prgave životinje i teške i ovaj... Stoga je ovaj opisane su, znači da su stvorene od šejtana. Imam dalje loj pustinske ovce. Misli se na onaj veliki guzni loj kod pustinja, oni ovaca pustinski što ima pozadana. Deva ima možda onaj ovca, može imati par kilograma loja. Misli se na taj loj. On se koristi za liječenje išijasa. Enes ibn Malik kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Lijek za išijas je guzni loj pustinske ovce. Rastopit će se i podijelite na tri dijela i svaki dan se natašte pije jedan dio te rastopine." Tako bilježi Ibn Mađe sa vjerodostojnim lancem. A u drugoj verziji se kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisivao lijek za išijas i spomenuo je guzni loj crne arapske ovce koji nije suviše velik ni mal, pa se podijeli na tri dijela i rastopi i pije se natašte jedan dio. Imamo dalje kravlje mlijeko. Ibn Mesud prenosi da je poslanik, zato sam rekao, Allah nije spustio ni jednu bolest, a za nju nije spustio i dao lijek. Konzumirajte kravlje lijeko, jer krava prsti ili jede sa svakog drveta. Ovako je zabilježio Hakim sa dobrim lancem. Pohvalno je poslije konzumiranja lijeka zaprati usta. Ibn Abbas kaže da je poslanik s.a.v. jedne prilike pio mlijeko pa je zatražio vodu i zapravo usta i rekao je ono je zaista masno. Tako bilježi Buhari i Muslim. Kaže imam Nevevi u ovom hadisu je dokaz kaže da je pohvalo i zaprati usta kada čovjek konzumira mlijeko, a neki učinjaci kažu da se ovo odnosi na svaku hranu. Jer da ne bi stao nakon toga u namaz ili tako pa da proguta nešto što je ostalo jer od ostatka hrane u ustima. Imamo hadis kod Ebu Davuda u dijelu El Merasil. Da je poslanik rekao kravlje meso je bolest. I šejh Albani prihvatio ovaj hadis. Kravlje mlijeko je šta? Kravlje meso je bolest. Naravno, ne treba čovjek kada čuje nešto prvi put osuđivati. Nešto što mu je nejasno, osuditi mišljenje, hadis. Kako to može biti ispravno? Kako je to mogao poslanik sa reći? Treba vidjeti, začekati. Šta je ulema kazala? Šta je ulema? Šta su oni? Kako su to shvatili učenjaci? Hadis. A što je najčudnije kad kažeš nešto, čovjek kaže, ja to kaže prvi put čujem. Ja rab, ovaj takve poput tebe, takve trebamo. Kome je rijetko kad šta naleti da prvi put čuje to. Ja ne znam da možeš dan, da ne može proći da čovjek nešto novo ne nauči, novo nešto ne čuje i ne vidi. Znaš što u vaktu kome živim. Kaže, ja to prvi put čujem. Kravlje meso je bolest. Ovaj hadis je u koliziji. E vidi, sad dolazimo ovdje do ovo što smo govorili, ono hadis, fakih, razumije, ne razumije, jel u redu. Ovaj hadis, kravlje meso je bolest. Poslanik je zaklao sa osvijem kravu na ime svojih žena kao kurban. Kod Buhari, kod muslima. I uzvišeni Allah kaže i par deva, ili par kamila, i par krava.
ومن البكر اثنين ومن البل اثنين ومن البكر اثنين ovo spominje uzdišeni Allah u kontekstu a blagodati koje je dao šta ljudima. Dobro, kako onda može da to neko, kako je Albani to mogao rahimehullahu prihvatiti takav hadis? Učenjaci koji prihvate ovaj hadis, kada bi ga, ispravno da je hadis daif. Ispravno da je daif. Međutim, ko bi prihvatio, hipotetički kada je prihvatio ovaj hadis, on se odnose, kaže neki učenjaci, na krave koje su bile iz područja Hidžaza. Zato što je njihovo meso bilo suho, tvrdo, neukusno i znači odnosilo se na određenu šta? Vrstu, na određeno mjesto. A nije se odnosilo općenito na, jer nema razloga među nama, da je dozvoljeno ovaj, konzumirati šta? Kravljem. Doga je dozvoljeno zaklad za kurban, jer za kurban se kolju krave, deve, krave, ovce i koze. Nema pilića za kurban. Nema patka za kurban. Znači, to su četiri vrste koje skulju za kurban. I uzvišeni Allah dozvoli da se njima približavaš klanjem, ali to što jedeš, to ti šteti. Može biti. Tako da je hadis prvo da je hadis daif. Ali, da toga je Budav zabilježio svojim merasil hadisima, mursel hadisima. Međutim, prihvatanje različitim putima pojačavanja hadisa, onda bi se morao hadis šta? Tumačiti na poseban način. Međutim, pored toga, mnogi lijekovi nije ispravno prisiljavati bolesnika da koristi lijek mimo njegove volje. O tome smo govorili na početku, ako sjećate, u početku samog predavanja ciklusa, govorili smo da nije tako, ispominjali smo, jel tako, kada je ovaj, kada su prisilili poslanika, sa osam, ulijevali mu cjevčicom lijek u usta. Pa je naredio, svako me ulije nakon toga, osim labasu, jel tako? Sjećate sad isa? Poslanik sam bio bolestan. I oni mu sipali lijek cjevčicom u usta. A on pokazivao, nemojte. A ovi gorma kažu, to je prezir bolesnika prema lijeku, samo vi sipajte. Pa kad je poslanik se ozdravio, pridigao sam ali iz postelje, kaže, zar vam nisam, kaže, zabranio da to činite? Kaže, hajde, kaže, sada svakome od vas koji ste bili tu, kaže, da se ulijeva lijek cjevčicom u usta, da ja gledam. Osim, kaže Abasa, kaže, on nije bio tu prisutan. Pa znači, je možda tako bolesnik, bolestan, kaže, ne, slušaj, ti moraš ovo meda popit, pojest. Kako god da bilo, ti to moraš. Med jeste lijek, ali nije na takav način kako mi želimo da ga, jel tako, konzumiramo. Dobro, time smo završili poslaničku medicinu životinskog porijekla. Allahu ta'ala, salli Allahu ala Muhammad, ala alihi wa sahbihi.